rodbina, prijatelji i komšije. Dana 2. januara 2022. godine, u 81. godini života, preselio je na Ahiret Kemal Huseina Subašić. Dženaza namaz i ukop će se obaviti u utorak 4. januara 2022. godine u Biljanima kod Ključa poslije ikindije namaza u 14 sati i 15 minuta. Ožalošeni supruga Tomka, sinovi Emir i Mirsad, snahe Biljana i Sabina, unučad Jan, Kerim, Dalija i Darko, kao i ostala mnogobrojna rodbina, prijatelji i komšije. Komemoracija povodom smrti profesora Kemala Subašića održat će se sutra 4. januara u 9 sati na Metalurškom fakultetu u Zenici.